Građani danas čuvaju brdo Ljubović od mašina na gradilištu Nove ulice, pored kompleksa zgrade investitora Normal Company. Spašavamo ljepotu od vlasti. To vam je ta primitivna svijest. Oni bi sve izbetonirali, jer oni ne znaju šta je drvo, šta je livada, to njih uopšte ne zanima. Eto, to su vam ti naši takozvani investitori. To je očigledno da su privatni interesi iznad građanskih. Građani poručuju da neće dozvoliti da se ovdje izgradi saobraćajnica i najavljuju da će uskoro dati predlog sanacije koji će podrazumijevati izgradnju šetališta i biciklističke staze. Projekat je tako urađen da je bukvalno cijela parcela zauzeta i da sad opština prema nekim plaćenim komunalijama koje nisu male, možda 1.600.000, treba da izgradi sad, po znacima navoda, da uradi infrastrukturu za privatnog investitora. Ne, privatni investitor je trebao da pođe sa svojim objektima tamo i da na toj parceli uradi, a da ostane brdo Ljubović očuvano, a ne da radi masakr. Ako je ovo način da se oplemeni grad i ako mi treba da privatnom investitoru otkinemo parče Ljubovića, da on stavi 33 auta, ja ne znam što je onda sljedeći korak. Iako kaže da se ni njemu ne sviđa ovaj projekat, gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković tvrdi da je opština nemoćna jer se radi po DUP-u iz 2016. godine. Ako mene pitate je li dobro ono plansko rješenje, reći ću vam da nisam oduševljen njime i bilo kakva intervencija one vrste ne nailazi na moje oduševljenje, niti na podršku. Tako da sada možemo da vratimo stvari na staro, u tu 2016. godinu. Vjerojatno bi neko intervenisao i sugerisao da se ta stvar preduprijedi dok smo na vrijeme. A na vrijeme su bili u slučaju planirane izgradnje još jedne zgrade u okviru DUP-a Zabilo Ljubović, od čije su gradnje nakon protesta građana odustali. Nažalost, kažem opet, zakasnili smo u ovom konkretnom slučaju. Ovo je opomena za sve nas da vodimo računa ovim stvarima i da svaki naredni put kad se bude usvajala planska dokumentacija obratimo pažnju i da reagujemo na vrijeme. Građani međutim ne dižu ruke od odbrane jedne od rijetkih zelenih oaza u glavnom gradu, pa su protest najavili i za sutra. Dođite svi, što nas bude više bilo, oni imaju manje šanse.